Imam Al-Kurtubi, rahimehullah, u ovom pitanju nije ovdje spomenuo najbitniju stvar. A to je dokaz učenjaka koji kažu da se može boraviti samo u tri džamije u itikafu. To je jako bitno. Naime, zabilježio imam Bejheqi u svome sunenu i zabilježio imam Tahavi u svome dijelu Šerhu Muškil Athar i drugi, da je jednoga dana Huzeife rekao Ibn Mesudu. Kaže, vidio sam ljude da su u itikjafu između tvoje kuće i kuće Ebu Musa el-Ešarija. Misli se u džamiji, bila jedna džamija. A ti, kaže, dobro znaš, kaže Huzeife Ibn Mesud, ti dobro znaš, kaže, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio itikjaf samo u Mesjidu al-Haramu i u njegovoj džamiji i u Mesjidu al-Aqsa. Pa mu je Ibn Mesud rekao, možda su zapamtili, a ti zaboravio. Ili su pogodili, a ti pogriješio. Tako je odgovorio kome? Huzeifi. Ibn Mesud je odgovorio Huzeifi. Ovo je odgovor Ibn Mesuda Huzeifi. Može li biti, može li se prihvatiti? Ne može. Ne može se prihvatiti, tako je. Ne može se prihvatiti. Zato što, zašto se može prihvatiti? Zato što Huzeife prenosi hadis. Kaže on Ibn Mesud, a ti znaš o Ibn Mesud da je to poslanik sam zabranio. Pa Ibn Mesud kaže, možda si ti pogriješio, možda ti nisi dobro zapamtio, možda s druge to zapamti bolje od tebe. To je, od Ibn Mesuda, to je njegovo mišljenje. A Huzeife prenosi šta? Hadis. I ovaj hadis je vjerodostojno ocijenio imame Zehebi i šejh Albani. Znači, itikjaf bi mogao biti, znači, samo onda u tri džamije, shodno hadisu, koga prenosi, znači, Huzeife radijallahu. Iz toga, naredne godine ćemo ovdje na džamiji napisati plakatu, šta? Nema više itikjafa. Itikjaf je bivao u tri džamije, imamo za to vjerodostojno šta? Hadis. Dobro. Je li zaista ovaj hadis vjerodostojan? Učenjaci se razišli oko toga. Postoji problem što se ovaj hadis prenosi kao meukuf predanje, kao riječ Huzeife. Da je to Huzeife govorio tako, zabranjeno je da je to bilo mišljenje Huzeife. I ravije koje prenose hadis kao meukuf predanje, kao riječi Huzeife, su puno povjedljivije od onih koji ga prenose i pripisuju ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa tu dolazi do znači oprečnosti između nečega što je, što se veže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i što se veže za sahaba. To je jedno. Imamo učenjake koji ovaj hadis kažu, misli se ovdje nema itikjafa, nema potpunog itikjafa kao što u ovim džamijama, su ove džamije vrijednije, pa itikjaf u njima vrijednije. Međutim, po svemu sudeći da je ovaj hadis problematičan. Da je ovaj hadis problematičan, tim prije što nije poznato u umetu da se radilo po njemu. Ovaj hadis, znači, nije poznato. Od uvijek se radilo u umetu da u itikjafu ima, da u džamijama ima šta? Itikjaf. I prije da će biti da se ovdje radi o meukuf predanju. A da je ovo greškom pripisano poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Da je greškom pripisan. Jer od Selefa se to zna od Huzeife i od Ibn Musejiba. Od drugih se ne zna.